ideju o palačinkarnici došli smo ponajviše iz razloga što u našem na našem području nema niti jedne palačinkarnice. Željeli smo nešto slatko, nešto brzo, čokoladno, glamurozno predočiti ljudima, našima mladima, tinejdžerima. Na tom putu stvaranja Star Waya i naše slatke ideje naišli smo na dosta problema. Ali mi se nismo predali, išli smo naprijed, gurali smo, otvarali vrata i na kraju otvorili potpuno vrata. U ponudi imamo palačinke, vafle i milkshake-ove. Mogu se puniti sa svime i svačime tko što želi. Zahvaljujemo se svima koji su nas podržali i bili dio ove naše slatke priče. Pozivamo sve da dođu okusiti čaroliju Star Waya. Ćao!